Uživajte u uskršnjoj kupovini u svim Mercator hipermarketima od srede 20. do petka 22. aprila. Očekuje vas 20% popusta na uskršnju dekoraciju i farbe za jaja, 20% popusta na margarine, čokolade za kuvanje, gotove kore za torte, dezertne kreme i slatke dodatke i 15% popusta na sve vrste ribe. Vreme je za radost, sreću i bogatu uskršnju vreću. Srećan Uskrs, vaš Mercator. Ovog vikenda u svim Mercator hipermarketima u subotu 21. maja 15% popusta na sve vrste svežeg junećeg mesa i 15% popusta na supe i začine C, a u nedelju 22. maja 15% popusta na sve proizvode Juhor. Mercator, najbolja ponuda, najbolje cene. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Mercatorom. Pileće grudi perutnina kilogram 309,90, banane kilogram 88,90, pašteta Argeta kokošija 66,90, kafa Grand Aroma 200 grama 155,90, omekšivač Silan 2+1 litar gratis 299,90. Uživajte u kupovini. Mercator. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Mercatorom. Pileći batak i karabatak kilogram 279,90, sladoled Quattro 492 grama 259,90, brašno žitko tip 400 1 kilogram 67,90, Nektar Life borovnica 1 litar 109,90, dezodorans Fa više vrsta 150 ml 189,90 i fantastičnih 20% popusta na paradajz. Uživajte u kupovini. Mercator. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Mercatorom. Ananas kilogram 119,90, pasulj Tetovac kilogram 129,90, dimljena svinjska pečenica Neoplanta kilogram 879,90, jestivo ulje Sunce 1 litar 129,50, sok Nektar Pomoranđa 1,5 litar 114,90, a samo u subotu 16. aprila 15% popusta na sve vrste svežeg junećeg mesa. Uživajte u kupovini. Mercator. Uživajte sa Mercatorom u prvomajskim praznicima. Posebna ponuda: mladi luk Veza 7,90, suncokretovo ulje Iskon 1 litar 128,90, voda Rosa negazirana 5+1 gratis 169,90. U petak 29. aprila 15% popusta na sve vrste svežeg svinjskog mesa, a u subotu 30. aprila 15% popusta na pljeskavice, ćevape i roštilj kobasice. Uživajte u kupovini. Mercator. 2 dana najboljeg šopinga u gradu. Velika Mercatorova šoping groznica. 14. i 15. maja 10% popusta u hipermarketu od 14 do 18 časova i 10% popusta u Centru tehnike. I to nije sve. Od 11. do 15. maja u Centru tehnike očekuje vas i 20% popusta na rasvetu i sijalice. Ovog vikenda samo na jednom mestu u gradu. Najbolji šoping, najbolja avantura. Uživajte u kupovini. Mercator. Sjajna ponuda za slavsku trpezu u svim Mercator hipermarketima od četvrtka 5. do nedelje 8. maja 20% popusta na kupus i paradajz, a samo u četvrtak 5. i petak 6. maja sjajnih 15% popusta na sve vrste sveže svinjetine, prasetine i jagnjetine i 15% popusta na sve vrste tradicionalnih kafa. Mercator, najbolja ponuda, najbolje cene. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Mercatorom. Krastavac kilogram 63,90, šunka u foliji kilogram 794,90, kokošija supa sa mesom 45 grama 26,90, kafa Grand Gold 500 grama 389,90, deterđent za veš Pervo 2+1 litar gratis 569,90, a samo u subotu 14. maja 15% popusta na sve vrste svežeg pilećeg mesa. Uživajte u kupovini. Mercator. U svim Mercator hipermarketima od srede 18. do nedelje 22. maja sjajnih 20% popusta na sve vrste servisa za jelo i kafu. Mercator hipermarketi, najbolja ponuda, najbolje cene. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Mercatorom. Zelena salata Komad 9,90, rotkvice Veza 29,90, budimska salama Carnex kilogram 969,90, kafa Don Cafe Moment 100 grama 79,90, deterđent za veš Bonux 9 kilograma 799,90, a samo u subotu 9. aprila 15% popusta na sve vrste svežeg svinjskog mesa. Uživajte u kupovini. Mercator. U
svim Mercator hipermarketima i centrima tehnike od srede 6. do nedelje 10. aprila. 10% popusta na sve vrste mikrotalasnih pećnica i usisivača. Mercator hipermarketi i centri tehnike. Najbolja ponuda, najbolje cene. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Mercatorom. Jabuka zlatni delišas u mrežici, kilogram 59,90. Limun kilogram 63,90. Sok nektar jagoda 1 litar 76,90. Prženi slani kikiriki jumbo 500 grama 139,90. Deterđent za veš Ariel 3 kilograma 469,90. A samo u subotu 2. aprila 15% popusta na sve vrste svežeg junećeg mesa. Uživajte u kupovini. Mercator. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Mercatorom. Juneći but bez kosti i juneće mleveno meso, kilogram 519,90. Juneća plečka bez kosti, kilogram 499,90. Banane, kilogram 67,90. Sladoled Grandissimo, 495 grama, 339,90. Deterđent za veš Merix, 4,5 litre, plus gratis silan 1 litar, 659,90. Uživajte u kupovini. Mercator. Ovog vikenda u svim Mercator hipermarketima u subotu 23. jula 15% popusta na sve vrste keksa, a u nedelju 24. jula 15% popusta na sva pića Fruktal. Mercator, najbolja ponuda, najbolje cene. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Mercatorom. Pile za roštilj Agroživ, kilogram 199,90. Tikvice kilogram 13,90. Breskve kilogram 49,90. Sladoled Strauss čokolada 330 grama 175,90. Kafa Don Cafe Minas 100 grama 79,90. Tečni deterđent za pranje veša Mercator 1,5 litar 299,90. Uživajte u kupovini. Mercator. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Mercatorom. Juneći but bez kosti i juneće mleveno meso, kilogram 519,90. Juneća plećka bez kosti, kilogram 499,90. Banane, kilogram 58,90. Iz ponude posebno izdvajamo mleko Mercator, trgovačka marka, 1 litar 64,90. Pšenično brašno tip 400, 1 kilogram 42,90. Uživajte u kupovini. Mercator. Ovog vikenda u svim Mercator hipermarketima u subotu 30. jula 15% popusta na proizvode Juhor, a u nedelju 31. jula 15% popusta na proizvode Panten i 15% popusta na sve kupaće kostime. Mercator, najbolja ponuda, najbolje cene. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Mercatorom. Pileći batak i karabatak, kilogram 274,90. Pileća prsa Carnex, kilogram 489,90. Lubenica, kilogram 11,90. Paprika babura, kilogram 33,90. Kafa Don Cafe Moment, 100 grama 79,90. Deterđent za veš Ariel gel kapsule, 48 komada, 1389,90. Uživajte u kupovini. Mercator. U svim Mercator hipermarketima i M centrima tehnike od srede 3. do nedelje 7. avgusta sjajnih 25% popusta na plažni program. Mercator hipermarketi i M centri tehnike, najbolja ponuda, najbolje cene. Ovog vikenda u svim Mercator hipermarketima u subotu 6. avgusta 15% popusta na sladolede Ice Fantasy, a u nedelju 7. avgusta 15% popusta na vodu Vrnci i 15% popusta na Cedevitu. Mercator, najbolja ponuda, najbolje cene. U svim Mercator hipermarketima i M centrima tehnike od srede 10. do nedelje 14. avgusta sjajnih 20% popusta na autokozmetiku. Mercator hipermarketi i M centri tehnike, najbolja ponuda, najbolje cene. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Mercatorom. Svinski but bez kosti i svinsko mleveno meso, kilogram 395,90. Svinska plećka bez kosti, kilogram 375,90. Grožđe crno, kilogram 79,90. Deterđent za veš Persil 6 kilograma plus 2 kilograma gratis, 899,90. Posebno izdvajamo dugotrajno mleko Mercator, trgovačka marka, 1 litar 64,90. Uživajte u kupovini. Mercator. Ovog vikenda u svim Mercator hipermarketima u subotu 13. avgusta 15% popusta na proizvode Zlatiborac, a u nedelju 14. avgusta 15% popusta na pića Bravo i 15% popusta na deterđente za posuđe Feri. Mercator, najbolja ponuda, najbolje cene.
U svim Mercator hipermarketima i M centrima tehnike od srede 17. do nedelje 21. avgusta sjajnih 20% popusta na proizvod od kristala i stakla. Mercator hipermarketi i M centri tehnike. Najbolja ponuda, najbolje cene. Ovog vikenda u svim Mercator hipermarketima u subotu 4. juna 15% popusta na sve vrste kupaćih kostima, a u nedelju 5. juna 15% popusta na sve Verde sokove i 15% popusta na sve vrste gotovih jela. Mercator, najbolja ponuda, najbolje cene. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Mercatorom. Svinjski vrati kare sa kostima, kilogram 295,90. Paprika babura, kilogram 129,90. Mladi kupus, kilogram 12,90. Sladoled Grandissimo, 495 grama, 329,90. Nektar od jabuke, 1 litar, 55,90. Deterđent za veš Pervol, 4,5 litre, 629,90. Uživajte u kupovini. Mercator. Ovog vikenda u svim Mercator hipermarketima u subotu 11. juna 15% popusta na kozmetiku Afrodita i 15% popusta na Milka čokolade, a u nedelju 12. juna 15% popusta na kupke i jelove za tuširanje fa i 15% popusta na sve voćne jogurte. Mercator, najbolja ponuda, najbolje cene. U svim Mercator hipermarketima i M centrima tehnike od srede 22. do nedelje 26. juna sjajnih 10% popusta na sve vrste klima uređaja. Mercator hipermarketi i M centri tehnike. Najbolja ponuda, najbolje cene. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Mercatorom. Lubenica, kilogram 39,90. Pile za roštilj, kilogram 199,90. Sladoled Aloma Stracciatella, 325,90. Kafa Don Cafe Moment, 100 grama, 77,90. Deterđent Persil, 2 kilograma, plus gratis silan, 1 litar, 459,90. Bazen Best Way, 2999,90. Uživajte u kupovini. Mercator. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Mercatorom. Svinjski but bez kosti i svinjsko mleveno meso, kilogram 355,90. Svinjska plećka bez kosti, kilogram 339,90. Lubenica, kilogram 19,90. Sladoled Grandissimo, 521 gram, 349,90. Kafa Grand Deluxe, 200 grama, 181,90. Uživajte u kupovini. Mercator. Ovog vikenda u svim Mercator hipermarketima u subotu 2. jula 15% popusta na kozmetiku Afrodita, a u nedelju 3. jula 15% popusta na sokove Happy Day. Mercator, najbolja ponuda, najbolje cene. U svim Mercator hipermarketima i M centrima tehnike od srede 2. do nedelje 6. novembra sjajnih 20% popusta na sve vrste miksera, blendera, sokovnika i cediljki. Mercator hipermarketi i M centri tehnike. Najbolja ponuda, najbolje cene. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Mercatorom. Grejpfrut žuti, kilogram 69,90. Šargarepa, kilogram 24,90. Sveže pile Mercator, kilogram 215,90. Čajna kobasica Carnex, kilogram 859,90. Kafa Don Cafe Moment, 100 grama, 79,90. Deterđent Persil, 10 kilograma, 1479,90. Uživajte u kupovini. Mercator. U svim Mercator hipermarketima i M centrima tehnike od srede 6. do nedelje 10. jula sjajnih 20% popusta na plažni program. Mercator hipermarketi i M centri tehnike. Najbolja ponuda, najbolje cene. Ovog vikenda u svim Mercator hipermarketima u subotu 5. novembra očekuje vas sjajnih 15% popusta na sve vrste slatkih namaza, a u nedelju 6. novembra 15% popusta na suhomesnate proizvode Beokras i 15% popusta na sve vrste maslina. Mercator, najbolja ponuda, najbolje cene. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Mercatorom. Juneći but bez kosti i juneće mleveno meso, kilogram 549,90. Juneća plećka bez kosti, kilogram 529,90. Crveni krompir, kilogram 23,90. Banane, kilogram 79,90. Pšenično brašno, žitko, kilogram 47,90. Uživajte u kupovini. Mercator. U svim Mercator hipermarketima i M centrima tehnike od srede 9. do nedelje 13. novembra sjajnih 20% popusta na kompjutersku periferiju. Mercator hipermarketi i M centri tehnike. Najbolja ponuda, najbolje cene.
Vikend ponuda za savršene slavske trenutke. Samo u Merkatoru. 19. i 20. novembra. 10% popusta u hipermarketu od 14 do 18 časova. I 20% popusta na proizvod od stakla i kristala. Bogata slavska ponuda za prave domaćine. Merkator. Uživajte u kupovini. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Merkatorom. Svinski but bez kosti, kilogram 399,90. Pileći batak i karabatak, kilogram 275,90. Kivi u korpici, kilogram 59,90. Crveni grejpfrut, kilogram 69,90. Kafa Grand Deluxe 200 grama 179,90. Keks Wellness 205 grama 93,90. Uživajte u kupovini. Merkator. U svim M centrima tehnike od srede 23. do nedelje 27. novembra sjajnih 10% popusta na sve vrste zamrzivača. M centri tehnike, najbolja ponuda, najbolje cene. U svim M centrima tehnike od srede 30. novembra do nedelje 4. decembra sjajnih 10% popusta na sve vrste mašina za pranje i sušenje veša. M centri tehnike, najbolja ponuda, najbolje cene. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Merkatorom. Pileći batak i karabatak, kilogram 275,90. Mandarine klementine, kilogram 74,90. Žuti grejpfrut, kilogram 67,90. Kafa Don Cafe Strong 200 grama 159,90. Posebno izdvajamo TV LCD Vox 66 cm 21.999,90. Uživajte u kupovini. Merkator. Ovog vikenda u svim Merkator hipermarketima u subotu 3. decembra za toplije zimske dane 15% popusta na kape, šalave i rukavice, a za radost vaših mališana 15% popusta na dečije igračke, a u nedelju 4. decembra 15% popusta na sve vrste čajeva. Merkator, najbolja ponuda, najbolje cene. U svim M centrima tehnike od srede 7. do nedelje 11. decembra sjajnih 10% popusta na sve vrste telefona. M centri tehnike, najbolja ponuda, najbolje cene. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Merkatorom. Pile za roštilj, kilogram 199,90. Banane, kilogram 69,90. Kafa Bar Cafe 200 grama 144,90. Za trenutke u kojima poklanjamo, obradujte svoje najmilije. Poklon paket DAV 419,90. Pila u pec, jastuk i plišana igračka 1699,90. Uživajte u kupovini. Merkator. U svim Merkator hipermarketima u ponedeljak 12. decembra za svakodnevnu negu sjajnih 15% popusta na sve vrste dezodoransa, gelova za tuširanje i mleka za telo. Merkator, najbolja ponuda, najbolje cene. Vikend ponuda za savršene slavske trenutke samo u Merkatoru. 17. i 18. decembra 10% popusta u hipermarketu od 14 do 18 časova i 15% popusta na zamrznutu i konzerviranu ribu. U subotu 15% popusta na zimnicu i vina Rubin, a samo u nedelju 15% popusta na sve vrste brašna i bombonjera. A od 14. do 18. decembra u svim hipermarketima i M centru tehnike Niš fenomenalnih 20% popusta na sve vrste servisa za kafu i ručavanje. Bogata slavska ponuda za prave domaćine. Uživajte u kupovini. Merkator. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Merkatorom. Juneća plećka bez kosti, kilogram 489,90. Pomoranđe kilogram 55,90. Kolači orasnice 799,90. Kafa Grand Aroma 200 grama 158,90. Vino Kratošija 239,90. Set za ručavanje 38 delova 6.999,90. Uživajte u kupovini. Merkator. U svim Merkator hipermarketima samo u sredu 21. decembra pravi izbor za svakog gurmana. Fantastičnih 15% popusta na sve vrste svežeg junećeg mesa. Merkator, najbolja ponuda, najbolje cene. 5, 4, 3, 2, 1.
Sakupljamo nalepnice u Merkatoru i Rodi. Ovoga puta za naše verne kupce. Eko posuđe Delimano keramika forma za pripremu zdrave i sočne hrane koja zadržava prirodne boje. Power Juicer Express za sokove od svežeg voća i povrća i profesionalni keramički noževi Kyocera. Sakupljajte nalepnice i ostvarite neverovatan popust od 50%. Merkator i Roda, gde se vernost nagrađuje. Vikend ponuda u Merkatoru. Sniženje za novogodišnje raspoloženje. 24. i 25. decembra očekuju vas sjajnih 10% popusta u hipermarketu od 14 do 18 časova. 24. decembra 15% popusta na mesne prerađevine Nedeljković, na sva vina Stobi i sokove Fruktal. A 25. decembra za slatki ukus slavlja 15% popusta na šampanjce i sve što vam je potrebno za pripremu najlepših torti i kolača. Uživajte u novogodišnjim praznicima i čarobnim trenucima sa vašim najmilijima. Uživajte u kupovini Merkator. U svim M centrima tehnike od srede 21. do nedelje 25. decembra sjajnih 10% popusta na sve vrste fotoaparata i kamera. M centri tehnike, najbolja ponuda, najbolje cene. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Merkatorom. Juneći but bez kosti i juneće mleveno meso kilogram 549,90. Juneća plečka bez kosti kilogram 529,90. Crveni krompir kilogram 24,90. Crni luk kilogram 19,90. Kafa Don Cafe Minas 100 grama 72,90. Deterđent za veš Bonux 3 kilograma 418,90. Uživajte u kupovini Merkator. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Merkatorom. Svinjski but bez kosti, kilogram 399,90. Limun kilogram 58,90. Doboš torta Stamevski 1,5 kilogram 1399,90. Vino Ždrepčeva krv 1 litar 179,90. Bajadera 300 grama 579,90. Konzola PlayStation 10.499,90. Uživajte u kupovini Merkator. U svim Merkator hipermarketima specijalna praznična ponuda u ponedeljak 26. decembra za savršene novogodišnje trenutke 15% popusta na sva vina, a u utorak 27. decembra fantastičnih 15% popusta na sve što vam je potrebno za pripremu najlepših torti i kolača. Uživajte sa Merkatorom! Odbrojavamo do nove godine. Što je praznik bliže, cene su sve niže. Od 26. do 31. decembra u Merkator hipermarketima i M centrima tehnike fantastični popusti na ceo novogodišnji asortiman. Od sjajnih 10% do neverovatnih 60% popusta. Da sve bude spremno za slavlje. Merkator hipermarketi i M centri tehnike. U svim Merkator hipermarketima specijalna praznična ponuda u sredu 28. decembra za pripremu svečane novogodišnje trpeze 15% popusta na suhomesnate proizvode i 15% popusta na sveže svinjsko, praseće i jagnjeće meso. Uživajte sa Merkatorom! Navikli ste na najbolje, uživajte sa Merkatorom. Juneći but bez kosti, kilogram 549,90. Mandarine klementine, kilogram 79,90. Nugat torta, 2 kilograma 1899,90. Šampanjac Henkel, 549,90. Bombonjera Fontana, 319,90. Poklon paket Žilet Mač 3, 559,90. Uživajte u kupovini Merkator. Ovog vikenda u svim Merkator hipermarketima u subotu 8. oktobra 15% popusta na sve vrste voćnih jogurta, a u nedelju 9. oktobra 15% popusta na sve vrste kompota i 15% popusta na sve dodatke jelima. Merkator, najbolja ponuda, najbolje cene. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Merkatorom. Svinjski vrat i svinjski kare sa kostima, kilogram 379,90. Jabuke Ajdared, kilogram 39,90. Ajvar, Merkator trgovačka marka, 680 grama, 144,90. Kafa Don Cafe Minas, 200 grama, 159,90. Deterđent za veš Persil, 3 kilograma, 474,90. Uživajte u kupovini Merkator. U svim M centrima tehnike od srede 12. do nedelje 16. oktobra sjajnih 15% popusta na sve gorenje bojlere. M centri tehnike, najbolja ponuda, najbolje cene.
2 dana sjajne kupovine u Merkatoru. Vikend ponuda za toplinu vašeg doma. 15. i 16. oktobra očekuje vas 10% popusta u hipermarketu, 15% popusta na goranje bojlere i sniženje cena širokog asortimana grejnih tela. Da spremni dočekate hladne zimske dane. Uživajte u kupovini Merkator. U svim Merkator hipermarketima i M centrima tehnike od srede 19. do nedelje 23. oktobra sjajnih 20% popusta na sve proizvode od plastike. Merkator hipermarketi i M centri tehnike. Najbolja ponuda, najbolje cene. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Merkatorom. Mandarine, fantastičan popust od 20%. Limun, kilogram, 69,90. Pileći batak i karabatak, kilogram, 279,90. Pileća pašteta patelina, 60 grama, 38,90. Deterđent Pervol Color, 1 litar, plus Black Magic, 1 litar, 499,90. Uživajte u kupovini Merkator. Ovog vikenda u svim Merkator hipermarketima u subotu 22. oktobra da vaša beba bude suva i nasmejana očekuje vas 15% popusta na Pampers pelene i vlažne maramice, a u nedelju 23. oktobra 15% popusta na sve vrste slanih grickalica. Merkator, najbolja ponuda, najbolje cene. Ovog vikenda u svim Merkator hipermarketima u subotu 29. oktobra očekuje vas 15% popusta na sve vrste brašna, a u nedelju 30. oktobra 15% popusta na proizvode Zlatiborac. Merkator, najbolje ponuda, najbolje cene. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Merkatorom. Kivi u korpici, kilogram 59,90. Jabuke Ajdared, kilogram 39,90. Svinjski but bez kosti i svinjsko mleveno meso, kilogram 419,90. Svinjska plećka bez kosti, kilogram 399,90. Pšenično brašno Danubius, tip 500, kilogram 39,90. Uživajte u kupovini Merkator. Jedinstvene u Srbiji, samouslužne Tik-Tak kase od 7. oktobra u hipermarketu Merkator centra Niš. Na Tik-Tak kasama možete sami da kupujete, sami skenirate proizvode i obavite plaćanje. Na dan otvaranja na Tik-Tak kasama svaka 50. kupovina gratis, a 8. i 9. oktobra svaka 50. kupovina poklon paket. Tik-Taka, kupovina je laka. Merkator centar Niš. Ovog vikenda u svim Merkator hipermarketima u subotu 20. avgusta 15% popusta na sve vrste tunjevine, a u nedelju 21. avgusta 15% popusta na sve vrste slanih grickalica. Merkator, najbolja ponuda, najbolje cene. Skroz odlični popusti. Samo u Merkatoru od 24. do 28. avgusta očekuje vas 10% popusta na računare u hipermarketima i M centrima tehnike, a 25. avgusta da deke i bake obraduju svoje đaki prvake. Poklanjamo 10% popusta za penzionere u hipermarketu. Uživajte s Merkatorom. Velika lumpi avantura u Merkatoru. 15% popusta na školski program i sve vrste školskih torbi. Od 14 do 18 časova 10% popusta u hipermarketu. 29. i 30. avgusta očekuje vas 15% popusta na sveske i lumpi školski program. Lumpi avantura tek počinje. Uživajte s Merkatorom. U svim Merkator hipermarketima i M centrima tehnike od srede 31. avgusta do nedelje 4. septembra sjajnih 20% popusta na sve vrste dasaka za peglanje i sušilica za veš. Merkator hipermarketi i M centri tehnike, najbolja ponuda, najbolje cene. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Merkatorom. Pile za roštilj Agrožib A klasa, kilogram 219,90. Crvena špic paprika, kilogram 49,90. Kruška Viljamovka, kilogram 64,90. Kafa Don Cafe Moment 500 grama, 379,90. Deterđent za veš Ariel Mountain Spring, 6 kilograma, 999,90. Uživajte u kupovini Merkator. U svim M centrima tehnike od srede 7. do nedelje 11. septembra sjajnih 10% popusta na sve vrste šporeta. M centri tehnike, najbolja ponuda, najbolje cene. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Merkatorom. Da zimnicu spremite na vreme, očekuje vas 20% popusta na crvenu špic papriku, plavi patliđan, beli luk, cveklu i krastase kornišone. A iz ponude izdvajamo svinjski but bez kosti i svinjsko mleveno meso, kilogram 399,90. Svinjska plećka bez kosti, kilogram 379,90. Kafa Grand Aroma 500 grama, 369,90. Omekšivač za veš Lenor 2 litre i gratis saće 349,90. Uživajte u kupovini Merkator.
Ovog vikenda u svim Mercator hipermarketima u subotu 10. septembra 15% popusta na Danubius brašna i testenine i da zimnicu spremite na vreme. U nedelju 11. septembra očekuje vas 15% popusta na sve vrste sirćeta. Mercator, najbolja ponuda, najbolje cene. Navikli ste na najbolje, da zimnicu spremite na vreme. Kupus kilogram 8,90, šargarepa kilogram 24,90, crni luk kilogram 22,90. Iz ponude izdvajamo i pileći batak i karabatak kilogram 289,90, krem Nutella 400 grama 234,90, omekšivač Silan 2 litre plus gratis persil 400 grama 259,90. Uživajte u kupovini. Mercator. 2 dana najboljeg šopinga u gradu. Velika Mercatorova šoping groznica. 17. i 18. septembra očekuje vas 10% popusta u hipermarketu od 14 do 18 časova. A da spremni dočekate hladne zimske dane, snizili smo cene grejnih tela. Najbolji šoping, najbolja avantura. Uživajte u kupovini. Mercator. U svim Mercator hipermarketima i M centrima tehnike od srede 21. do nedelje 25. septembra sjajnih 25% popusta na sve vrste kućnog i kuhinskog tekstila. Mercator hipermarketi i M centri tehnike. Najbolja ponuda, najbolje cene. Ovog vikenda u svim Mercator hipermarketima u subotu 24. septembra 15% popusta na sve vrste supa, a u nedelju 25. septembra 15% popusta na ceo asortiman ukusnih ajvara. Mercator, najbolja ponuda, najbolje cene. U svim M centrima tehnike od srede 28. septembra do nedelje 2. oktobra sjajnih 25% popusta na sve vrste sijalica i produžnih kablova. M centri tehnike, najbolja ponuda, najbolje cene. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Mercatorom. Pile za roštilj kilogram 219,90, beli krompir kilogram 24,90, crno grožđe kilogram 64,90, pizza šunka Juhor kilogram 429,90, pastirani paradajz Tomatelo litar 84,90, deterđent Pervol 2 litre plus White Magic 1 litar gratis 529,90. Uživajte u kupovini. Mercator. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Mercatorom. Mladi kupus kilogram 29,90, sladoled u kornetu Lumpi, vanila 299,90, mleveni plazma keks 300 grama 149,90, sok Nektar Breskva 1,5 litar 89,90, pasta za zube Aqua Fresh 100 ml 159,90, a samo u subotu 21. maja 15% popusta na sve vrste svežeg junećeg mesa. Uživajte u kupovini. Mercator. Vikend najboljeg šopinga, velika Mercatorova šoping groznica. 10% popusta u hipermarketu, 10% popusta u centru tehnike, 15% popusta na bicikle. U hipermarketu, 15% popusta na CD-bitu i 15% popusta na lopte, knjige i sladoled. Najbolji šoping, najbolja avantura. Mercator. Uživajte u uskršnjoj kupovini u svim Mercator hipermarketima od srede 20. do petka 22. aprila. Očekuje vas 20% popusta na uskršnju dekoraciju i farbe za jaja, 20% popusta na margarine, čokolade za kuvanje, gotove kore za torte, dezertne kreme i slatke dodatke i 15% popusta na sve vrste ribe. Vreme je za radost, sreću i bogatu uskršnju vreću. Srećan Uskrs, vaš Mercator. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Mercatorom. Jabuke Jonagold, kilogram 67,90. Domaći kulen Zlatiborac, kilogram 829,90. Jetrena pašteta Carnex 150 grama, 44,90. Dodatak jelima Aleva 500 grama, 94,90. Deterđent za veš Vulajt 1 litar, 249,90. A od 29. marta jedinstvene Tik-Tak kase u hipermarketu Beograd. Uživajte u kupovini. Mercator. Navikli ste na najbolje, uživajte sa Mercatorom. Jabuka Zlatni Delišes u mrežici, kilogram 59,90. Limun kilogram 63,90. Sok Nektar Jagoda 1 litar 76,90. Prženi slani kikiriki Jumbo 500 grama 139,90. Deterđent za veš Ariel 3 kilograma 469,90. A samo u subotu 2. aprila 15% popusta na sve vrste svežeg junećeg mesa. Uživajte u kupovini. Mercator.
Navikli ste na najbolje, uživajte sa Mercatorom. Ananas kilogram 119,90. Pasulj tetovac kilogram 129,90. Dimljena svinjska pečenica Neoplanta kilogram 879,90. Jestivo ulje sunce 1 litar 129,50. Sok nektar pomoranđa 1,5 litar 114,90. A samo u subotu 16. aprila 15% popusta na sve vrste svežeg junećeg mesa. Uživajte u kupovini Mercator. Ovog vikenda u svim Mercator hipermarketima u subotu 26. marta 15% popusta na sve vrste svežeg svinjskog mesa i 15% popusta na sva pića Rauch. A u nedelju 27. marta nastavljamo sa akcijom prolećnog spremanja uz sjajnih 15% popusta na sve vrste krpa i sunđera. Mercator, najbolja ponuda, najbolje cene.